Opština Stara Pazova ima potpisane protokole o saradnji sa brojnim opštinama i gradovima u Slovačkoj Republici, u Nemačkoj, Hrvatskoj i Sloveniji. Njihova iskustva su od velikog značaja u smislu daljeg ekonomskog i infrastrukturnog razvijanja opštine. To su gradske zemlje, već jesu u Evropskoj uniji, mnogo su razvijenije od Srbije i mi vidimo tu nešto, ono što nas interesuje, navešću primjer samo ovih kružnih tokova koje smo videli u evropskim zemljama zaista i koje su najsavremenije i najefikasnije raskrsnice. Tako da mnogo je razloga i zaista je lepo pre svega imati prijatelje u svim zemljama Evropske unije i šire, jer to znači da i mi grabimo ka toj Evropskoj uniji, odnosno nije ni bitno ni kada ćemo ući, ni da li ćemo to zvanično ozvaničiti, ali je važno da mi stvaramo uslove da naši građani žive kao građani Evropske unije. Kao krajnji rezultat je dolazak investitora iz tih zemalja i otvaranje novih radnih mesta. To je ono čemu smo mi dali najveći akcenat i mislim da je to i najbitnije. I onoliko koliko su ljudi zaposleni, toliko i mogu da obezbede egzistenciju za sebe i svoje porodice, a toliko i koliko imamo razvijenu privredu, toliko je i naš budžet moćan da izgradi sve ono što je potrebno našim građanima. Uglavnom to najlakše ide kroz vid sportskih manifestacija ili kulturnija. Naravno, postoji ekonomija koja je u principu možda i najvažnija. Uvek se nešto desi. Mi imamo ovde kod nas i nekoliko kompanija, odnosno jednu veliku koja je stigla upravo iz Slovačke, to je Straight Nova. Nekakva ovakva posta gradu Nitri je doprinala tome da ta kompanija dođe u Staru Pazovu. Dragocena su i iskustva tih zemalja u konkretnim projektima koje su realizovali zahvaljujući sredstvima iz EU fondova, a postoje brojne mogućnosti i oblasti saradnje i zajednički projekti na konkursima Evropske unije.